a Asmir Burgić se vodi kao pomoćni trener. Borca koji je rođen u Kongu, koji ima nekoliko titula. Od 2008. godine je počeo ostvarivati. Bio je evropski šampion. Njemački kup je također osvojio 2009. godine. Neka verzija poznata i u Bosni i Hercegovini i onim poznavaocima boksa u našoj zemlji, jer je bosansko-hercegovački borac Adnan Krežović, bosansko-hercegovački borac Adnan Krežović, bosansko-hercegovački borac Adnan Krežović. Evo, taj desni kroše i ovaj je završio odmah na patosu, ufatio se tamo za... za konopce, oko ringa, da kakav pad, kakav udarac.